Tribine su počele da se rade, nije bilo problema, bilo je nekih administrativnih problema u smislu izvođača, kada će, neće, ne može, gasi firmu, ne gasi. Počela je izgradnja tribina na prvom maju, mislim da ćemo te radove u narednom periodu obići. Iz ovog sportskog tendera koji smo pustili, mislim da kreću ili da su krenuli radovi i na tribinama u Hrtkovcima, na ogradi, na uređenju cele zgrade fudbalskog kluba Fruška Gora u gradu, zalivnog sistema u Putincima na fudbalskom terenu.